domaćini, vojnici odbranili agresora teritoriju, naše selo, da nam se ne bi desio nama civilima neki zločin. Na današnji dan je 7 ljudi dalo život za ovo mjesto. Tokom čitavog rata 217 i zaista nama mlađima jedino što je ostalo da se prisjećamo njih, da im odajemo počast i da dolazimo na sve ove datume, da obilježavamo datume stradanja srpskog naroda. Najvrijednije, a dali su glavu na panj da bi, što kaže tadašnji, reću i provokativno, Rahmetli Alija, koji je rekao da će u neka doba pit kafu u Vojkovićima. Nažalost, njegovu nije nikad popio i neće nikad ni popiti. Ovdje su stradali Srbi iz Bosne i Hercegovine, odnosno Srbi Republike Srpske, ljudi koji vijekovima su živjeli na ovom području. Stradali su civili koji su bili napadani, pokušavali su da budu i neprijatelji su pokušavali da ih protjeraju s ovih područja, stradali su vojnici koji su branili te civile. To govori o karakteru odbrane od otadžbinskog rata i to je poruka svima nama da to stradanje svakodnevno u periodu 92-95. godina je opomena da je danas Republika Srpska vrijedna onoliko koliko je vrijedno 30.000 života koji su dali za ovu republiku. Danas na 4. august, datum koji je jako bitan za srpski narod i jako bitan za srpsku Ilidžu i stanovnike Vojkovića, Grlice i Krupca, datum kada je ovaj ovdje prostor odbranjen od napada armije Bosne i Hercegovine na prostor na kojem su vjekovno živjeli Srbi i na kojem i dan danas žive Srbi.